Pravo na finansiranje troškova prevoza iz budžeta opštine Šid imaju učenici srednjih škola sa teritorije opštine Šid koji prvi put upisuju školsku godinu, a koji nisu korisnici usluga smeštaja i koji svakodnevno putuju u Šid, kao i svi oni koji putuju van teritorije naše opštine radi školovanja u srednjoškolskim ustanovama. Pod uslovom da nisu upisali i da se ne školuju u srednjim školama koje postoje na teritoriji naše opštine. Konkretno u gimnaziji našoj Šidskoj, ako su u pitanju opšti smer, smer ekonomskog tehničara, društveno-jezički, dok u tehničkoj školi Nikola Tesla, ako su u pitanju profili elektrotehničara računara, mašinski tehničar, za kompjutersko konstruisanje, automehaničar, bravar, poljoprivredni tehničar i trgovac. Finansiranje prevoza učenika srednjih škola na teritoriji naše opštine ogleda se u vidu dve kategorije. To su korisnici 50% popusta od ukupne cene koštanja mesečne karte i korisnici u iznosu od 20%. Koji su korisnici koji se svrstavaju u kategoriju od 50%? To su deca korisnici tuđe nege i pomoći ili socijalne pomoći, deca korisnici dečijeg dodatka, kao i deca sa posebnim potrebama. Kategorija dece koja se svrstava u 20%, koji stiču pravo na 20% popusta od ukupne cene koštanja karte, to su sva ostala deca koja su putnici bez obzira, znači, od sela ka Šidu, odnosno od sela ka Sremskoj Mitrovici i iz Šida ka Sremskoj Mitrovici. Moramo napomenuti i naglasiti za sve naše buduće korisnike, mislim na korisnike od školske 2018-19. godine, bez obzira koja je to kategorija u pitanju, da li su to učenici sa pravom popusta na prevoz, da li 20 ili 50%, svi oni su u obavezi da dostave originalne, znači, školske potvrde kao dokaz o redovnom upisu školske godine, fotokopije zdravstvene knjižice, odnosno zdravstvenu knjižicu ili ličnu kartu učenika možete dostaviti ovdje u uslužni centar gdje ćemo mi očitati svim našim korisnicima. Ugovor o prevozu zaključen između zakonskog zastupnika, odnosno roditelja ili staratelja, sa prevoznikom. Jedino je razlika za korisnike koji su u kategoriji 50% finansiranja, odnosno gdje imaju pravo na 50% popusta od ukupne cene koštanja karte, oni jedino imaju jedan prilog više, odnosno opštinska uprava će po službenoj dužnosti dostaviti za sve njih uverenje nadležnog centra za socijalni rad kao dokaz da su korisnici novčane pomoći ili tuđe nege i pomoći, ili rešenje o priznanju prava na dečji dodatak. Još jednom, za sve njih je obaveza da roditelji pri podnošenju zahteva u uslužnom centru dostave i svoje kartice tekućih računa gdje bismo mi mogli da prebacimo sredstva. Još jedna informacija za sve njih, mada svi naši korisnici manje više već to znaju, svake godine je ista praksa, ali da naglasimo da se svi zahtevi podnose u opštinskoj upravi u Šidu, u uslužnom centru opštinske uprave koji se nalazi u ulici Cara Lazara broj 7.